odvajanja, tolikih odvajanja, podršku zapravo ne može naći u Gračanici, tu je teško, ali gde će tražiti podršku naroda da osvoji tu vlast? Neće nigde tražiti zato što je nema. Uh -huh. Ja vam tvrdim znači, da samostalna liberalna stranka kao stranka uh, do parlamentarnih izbora, kad budu održani, nestaće iz političke scene Kosova. Šta vi mislite? Ja mislim ovo što govoriš, Šekori, s obzirom da, da smo bili uh, i da smo komunicirali na jedan zdravi i odgovoran način jedno vreme. Znam da je bilo velikih inicijativa baš od strane Albanaca koji su u Skupštini Gračanice zato što nisu na ni jedan način bili uključeni u politički proces. Uh -huh. Ne znam koliko je garant uh, sada da ti isti Albanci će potršati da glasaju za jedne i za druge i užasno mrzim i Srbe i Albance koji donose odluke koje nisu odluke e, interesa ličnog. U drugom delu emisije bavit ćemo se nekim drugim aktuelnim temama koje možda imaju neke veze sa izborima. Među njima je i vaša smena. Smenjeni ste sa mesta direktora Doma zdravlja u Gračanici. Kakve to veze ima sa predstojećim izborima i imali uopšte tu neka povezanost? Ja ću vam reći, ja sam išla na, na izbore centralne Kosovski. Nikada ni jednom radniku u mom kolektivu kojih ima blizu šesto nisam kazala da idu da glasaju za mene. Ja mm. užasno prezirem pritisak na ljude. Mi imamo mnogo ugroženih ljudskih prava i sloboda na ovom prostoru i bilo bi nefer da očekujemo da ćemo sada koristiti stare metode, da, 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 da tim metodama prisiljavamo narod da podigne rejting recimo Zvonku Steviću ili Veljku Odaloviću ili ne znam koga, kome iz SPS-a koji je prosto želeo tu instituciju. Reći ću vam vezano za logo da nije izašao jedan albanac koji se zove Petrit Zogaj, nevladni sektor. Nik, od Srba nikad se nije čukao oko logo, on je izašao prvi. I saznalo se da ne se negde tamo pričalo o tome. I tu je počelo i došli smo do danas do ovoga da Преседница Цика каже, онда сад Цик и Елхашим Цаши одбаци од себе, рекоја Централна изборна комисија одлучува о томе, mm -hmm. како ќе изгледати. И значи, и за паравана, многе ствари се дешавају о којима ми, да знамо, па не можеме да им кажем, да, да баш кажемо све.